Budžet za 2013. godinu koji su odbornici usvojili, prema riječima zamjenika predsjednika opštine Tutin Saliha Hota i načelnika za budžet Nihada Gusinca, je investicionog karaktera i restriktivan, što je u skladu sa trenutnom ekonomskom situacijom. Da kažem odmah na početku da je i ovaj budžet investicionog karaktera, a to znači da preko 30% svih sredstava koja se slivaju u budžetu opštine Tutin su predviđena za investicije za sljedeću godinu. Znači da kontinuirano radimo na razvoju naše opštine, što pokazuje i karakter današnjeg budžeta koji smo usvojili. Imam potrebu da kažem da je za ovaj budžet glasalo dosta odbornika iz opozicije, što je potvrda da je budžet dobar i da ćemo svi biti uključeni na implementaciji budžeta za sljedeću godinu. Budžet za 2013. godinu iznosi 950 miliona. Budžet je rađen, znači, na osnovu smjernica ministarstva financija, finansijskih planova korisnika i finansijskih planova resora opštinskog vijeća. Budžet je faktički rađen na osnovu načela ekonomičnosti, što znači da smo veoma restriktivno djelovali po zahtjevima budžetskih korisnika, na osnovu načela efikasnosti, znači da smo slobodna sredstva koja smo ostvarili restriktivnim putem usmjerili u investicije, i na osnovu načela transparentnosti, znači da smo imali više javnih rasprava. Budžet za 2013. godinu je investicionog sadržaja, pre svega što 30% ukupnih primanja odnosi se na investicije. Sadržaj investicija je raznolik, odnosno tu su zastupljena putna infrastruktura, vodovod, izdvojeno je, znači, jedan deo sredstava za filtersko postrojenje, za komunalnu djelatnost, odnosno za izgradnju kanalizacione mreže, sekundarne vodovodne mreže i ostalih grana. Za odluku o budžetu za 2013. godinu glasao je i dio opozicije, a šef odborničkog kluba Sandžačke demokratske partije, dr. Edin Jusović, je rekao da je budžet u osnovi razvojni i od opšte koristi za građane Tutina, te je to osnovni razlog podrške ove odborničke grupe. Evo, na današnjem zasedanju Skupštine na dnevnom redu su bile prilično važne odluke za budući rad i razvoj naše opštine. Jedna od njih je svakako budžet koji je, hvala Bogu, ove godine prilično ozbiljno pripremljen, koji u sebi sadrži sve komponente neophodne za neke dobre preduslove za razvoj opštine. Naša odbornička grupa je taj budžet podržala. Naravno, obećavamo našim sugrađanima i ljudima koje predstavljamo u Skupštini opštine da ćemo realizaciju ispunjenja tog budžeta vrlo brižljivo pratiti i izveštavati o svem onome što mislimo da je neophodno da naši sugrađani znaju. Kažem, ove godine je budžet po meni prilično ozbiljno urađen, obuhvaćeno je sve, i privreda i vanprivredne djelatnosti, institucije koje su neophodne i obrazovanje, tako da se nadam da će naši sugrađani u sljedećem periodu imati prilike da vide da se svi ti segmenti našeg društva razvijaju ravnomjerno u jednom dobrom pravcu. Budžet za 2013. godinu nisu podržali odbornici Bošnjačke demokratske zajednice i Liberalno-demokratske partije. Odbornici BDZ-a su prije glasanja napustili ovo skupštinsko zasjedanje zbog, kako su istakli, činjenice da još uvijek nije oduzet mandat dvojici odbornika koji su članovi opštinskih organa. Uopšte rad današnje skupštine opštine ocenio bih jednom lošom ocjenom, čak rekao bih neprelaznom, jer smo kod budžeta, usvajanja budžeta, imali već jednu raspravu i deo opozicije, konkretno poslanici Bošnjačke demokratske zajednice, su napustili sednicu sa jednim razlogom, jer su prekršeni i član 35, mislim, statuta opštine Tutin o nespojivosti funkcija, i član 45 zakona o lokalnoj samoupravi, gde se decidno navodi da odborniku prestaje mandat
u onom trenutku kad bude odabran za člana opštinskog veća ili za neku drugu funkciju, izvršnu funkciju u okviru lokalne samouprave, i mislim da su oni s pravom napustili sednicu. Ja kao odbornik Liberalno-demokratske partije sam došao sa idejom da podržim budžet kao jedan plan razvoja opštine. Imali smo i javnu raspravu o tom budžetu, građani su mogli da prisustvuju, čak su i predlagači obrazložili taj budžet i bilo je fino da taj budžet podrže svi, pa onda da kroz kontrolu praćenja izvršavanja budžeta ulažemo neke prigovore. Međutim, prekršeno je jedno osnovno načelo, prekršen je zakon, i mislim da to na celu sednicu baca jednu negativnu sliku. Šef odborničke grupe Stranke demokratske akcije Sandžaka u opštinskom parlamentu Tutina, Vahid Demirović, smatra da se radi o nevažnom pitanju koje je prije svega tehničke prirode, odnosno propustu opštinske izborne komisije, te žali što odbornici dijela opozicije nisu učestvovali u današnjoj raspravi. Kao šef odborničke grupe Stranke demokratske akcije, dr. Sulejman Ugljanin, mogu da kažem da situacija koja se danas desila na Skupštini, to je to što je bilo sporno, da li neki od odbornika imaju pravo učestvovanju u ovoj današnjoj Skupštini. U pitanju su tehničke stvari, odnosno propust izborne komisije, što nisu dodijelili rešenja odbornicima koji su sljedeći na spisku, i tražit ćemo mišljenje izborne komisije za sljedeću Skupštinu. Također ću napomenuti da mi nismo ti koji cijenimo zakonitosti, već izborna komisija je ta koja treba da odluči da li oni imaju pravo da učestvuju ili ne. Bez obzira da li su pomenuti odbornici imali pravo da učestvuju ili ne, odluke koje smo donijeli na današnjoj Skupštini imaju puno pravo, odnosno nisu sporne, jer smo mi imali većinu i bez njih, i mogu samo da izrazim svoje žaljenje što odbornici Bošnjačke demokratske zajednice nisu uzeli svoje učešće u radu današnje Skupštine, jer je bilo riječi o najbitnijoj tački za ovu godinu, to je budžet za 2013. godinu. Na skupštinskom zasjedanju osim budžeta usvojena je odluka o komunalnim taksama, o utvrđivanju stope na imovinu i tržišnih vrijednosti, kao i odluka o komunalnom uređenju opštine Tutin. Usvojena je i odluka o saradnji opštine Tutin sa jedinicama lokalne samouprave drugih država, a podržana je i odluka o pristupanju privrednom društvu Regionalnog centra za razvoj poljoprivrede i sela DOO Sjenica. Ova odluka je usvojena u cilju stvaranja uslova za održivi razvoj, razvoj poljoprivrede i sela, zasnovan na znanju i primjeni naučnih dostignuća i pozitivnih iskustava u razvoju sela. Odbornici su usvojili i rješenje o izboru savjeta za zapošljavanje i socijalnu politiku, kojim su imenovani članovi ovog savjeta.